Ne očekujemo puno, da odmah kažem, jer novca, vidite, kažu da nema, jedino za demobilisane i nezaposlene borce koji žive od 50-ak maraka na mjesečnom nivou. To je jedna katastrofa, to je jedan sarkazam, to je jedno poniženje, borci umiru, nestaju. Mi ovo smatramo kao genocidom nad ovom populacijom. A ićemo sa minimum 1000 glasova da skupimo. Imamo podršku iz Srpskog Sarajeva, imamo podršku iz Trebinja, imat ćemo podršku iz Višegrada, imamo podršku iz Vornika. Sad za sad, iz Bosanske i Gradiške. Pretnici ide prema vladi Republike Srpske i ovo je početak naših protesta. Idemo dalje, posle ove petice od 20 dana, idemo vezano za sporazum o srazmjeni penzije. Gdje su također uglavnom ista ta populacija u jednom katastrofalnom položaju, gdje su najniže neke penzije 160-180 maraka od kog ljudi ne mogu da žive. Znači, mora se konačno raspodijeliti teret na sve stanovnike podjednako Republike Srpske, da imaju svi hljeba ako ništa više.